Još jedan pokazate da u tom klubu ili u toj ekipi nešto ne funkcionira. Veliki broj ozljeda, veliki broj taktičkih promjena, posljedično manjak samopouzdanja kod tih igrača koji igraju sada i onda se događaju ovakve stvari da imate gotovu utakmicu, nekadašnji United vodi 2-0 ili 3-1, onda su te utakmice gotove. Međutim, njima se redovito dešava da ulaze u nekakve crne rupe tijekom izvođenja same utakmice i večera su to još jednom pokazali i sad imaju u velikoj nelagodnoj situaciji, rizikuju ispadanje iz Europe. Da, neovisno